Dela apostolska, 16. glava. Pavlu se pridružuje Timotej i oni prenose evanđelje u Evropu. Obraćenje Lidije u Filipima. Pavle i Sila u tamnici. Krštenje tamničara i oslobođenje apostola. Timotej. Zatim stiže u Dervu i Listru i gle, onde beše neki učenik, po imenu Timotej, sin žene neke Judejke, vernice i oca Jelina. Za njega dobro svedočahu braća, koja behu u Listri i u Ikoniji. Ovoga htede Pavle uzeti na put sa sobom i uze ga i obreza zbog Judejaca koji behu u onim mestima, jer svi znađahu oca njegova da beše Jelin. I kad prolažahu po gradovima, učiše ih da drže pravila koja utvrdiše apostoli i prezviteri u Jerusalimu. Tako se crkve utvrđivahu u veri i broj njihov se povećavaše svaki dan. Poziv u Makedoniju. A kad prođoše Frigiju i Galatijsku zemlju, zabrani im Duh Sveti govoriti reč u Aziji. Došavši do Mizije, pokušavahu da idu u Vitiniju, ali im Duh ne dopusti. I kad prođoše Miziju, siđoše u Troadu. I Pavlu se pokaza viđenje noću. Beše neki čovek Makedonac koji stajaše i moljaše ga govoreći: pređi u Makedoniju i pomozi nam. A kad vide viđenje, odmah gleda smo da izađemo u Makedoniju, jer razume smo da nas je Gospod pozvao da im propovedamo evanđelje. Evanđelje u Evropi. Obraćanje Lidije. Kada se pak odvezo smo iz Troade, stigo smo pravo na Samotrak i sutradan u Neapolj, a odande u Filipe, koje su prvi grad onoga dela Makedonije, naseobina rimska. U tome gradu ostado smo nekoliko dana i u dan subotni iziđo smo van grada na reku, gde se smatralo da je bogomolja, i sevši govori smo ženama koje se behu sabrale. I neka bogobojazna žena po imenu Lidija, prodavačica Porfire iz grada Tijatira, slušaše. Njoj Gospod otvori srce da pazi na ono što govori Pavle. A kada se krsti ona i dom njen, zamoli nas govoreći: ako smatrate da verujem u Gospoda, uđite u moj dom i ostanite. I prinudi nas. Pavle i Sila u tamnici. Dogodi se pak, kad iđasmo na molitvu, da nas srete jedna robinja koja imaše duh pogađački i gatajući donošaše veliki dobitak svojim gospodarima. Ova pođe za Pavlom i za nama i vikaše govoreći: ovi su ljudi sluge Boga Svevišnjega, koji nam javljaju put spasenja. I ovako činjaše mnogo dana. A kada se Pavlu dosadi, okrenu se i reče duhu: zapovedam ti imenom Gospoda Isusa Hrista, izađi iz nje. I izađe u taj čas. A kada videše njeni gospodari da izađe nada njihovog dobitka, uzeše Pavle i Silu i odvukoše ih na trg pred poglavare. I kad ih dovedoše vojvodama, rekoše: ovi ljudi uzbunjuju naš grad, a Jevreji su, i propovedaju običaje koje nama ne priliči primati ni tvoriti, jer smo Rimljani. I sleže se narod na njih, i vojvode im iscepaše haljine i zapovediše da ih šibaju. I pošto im udariše mnogo batina, baciše ih u tamnicu i zapovediše tamničaru da ih dobro čuva. Primivši takvu zapovest, on ih baci u najdonju tamnicu i noge im metnu u klade.
čudesno oslobođenje. A oko ponoći Pavle i Sila moljahu se i slavljahu Boga, a sužnji ih slušahu. Na jedan put pak nastade veliki zemljotres, tako da se zaljuljaše temelji tamnice i odmah se otvoriše sva vrata i svima spadoše okovi. A kad se probudi tamničar i vide otvorena vrata tamnička, izvadi nož i htede da se ubije, misleći da su sužnji pobegli. A Pavle povika jakim glasom govoreći: ne čini sebi zla nikakva, jer smo svi ovde. A on, zaiskavši svetiljku, ulete i drhteći pade pred Pavle i Silu i izvevši ih napolje reče: gospodo, šta mi treba činiti da se spasem? A oni rekoše: veruj u Gospoda Isusa Hrista i spašćeš se ti i sav dom tvoj. I govorahu mu reč gospodnju i svima u domu njegovu. I uzevši ih u onaj čas noći, opra im rane i odmah se krsti on i svi njegovi. I uvede ih u svoj dom i postavi trpezu i radovaše se sa svim domom svojim što je poverovao u Boga. A kada nastade dan, vojvode poslaše služitelje govoreći: pusti one ljude. A tamničar javi ove reči Pavlu: poslaše vojvode da budete pušteni. Sad, dakle, izađite i idite sa mirom. A Pavle im reče: izbiše nas javno bez suda, ljude Rimljane, baciše u tamnicu i sad hoće tajno da nas puste. Ne tako, nego sami neka dođu i izvedu nas. A služitelji kazaše vojvodama ove reči i uplašiše se kad čuše da su Rimljani i došavši izviniše im se i kad ih izvedoše, moljahu da otiđu iz grada. A kad izađoše iz tamnice, dođoše Lidiji i videvši braću, utešiše ih i otidoše.